Letnji kamp u Staroj Pazovi okupio je mnoge mlade fudbalerke koje već sada predstavljaju nove nade srpskog fudbala. Trenutni primarni cilj je da se fudbalerke dobro pripreme pred kvalifikacije za evropsko prvenstvo. Timovi su relativno novi i u toku je stvaranje skladnog tima mladih fudbalerki. U ovom kampu imaće dovoljno vremena za uigravanje i upoznavanje, ali i za rad na pripremama za kvalifikacije. Sad trenutno smo imali kvalifikacije za evropsko prvenstvo, pa sad imamo kamp kao i svake godine, spremamo se za kvalifikacije sledeće godine, imamo dobre uslove, tereni su super, radimo po planu i programu kao i svake godine, sad su došle nove igračice, tako da formiramo novu grupu i spremamo se. U19 selekcija se priprema za prvi kup kvalifikacija koji se održava krajem septembra u Srbiji. U17 selekcija sprovodi neke svoje programske aktivnosti, a A selekcija ima prijateljsku utakmicu sa Škotskom u sklopu priprema za početak kvalifikacija. Tako da će u ovom kampu biti sagledan sav potencijal ženskog fudbala. Na ovom kampu koristimo priliku da praktično sagledamo i imamo mogućnost da radimo sa svim što je neki potencijal u ženskom fudbalu u Srbiji. Radujemo se što smo svi na okupu. Programske stvari su razrađene različito za različite uzrasne kategorije i bavimo se različitim segmentima u smislu i tehničko-taktičkih stvari, fizičkih aktivnosti, kao i edukativnih aktivnosti vezanih za samu igru, za ishranu, za ponašanje. Osim samih priprema, devojke će u sklopu kampa imati i medicinska, ali i motorička testiranja. Nakon toga sledi utakmica selekcije A sa Škotskom, u koju mnogi polažu nade i koja će biti odlična provera situacije u timu pre kvalifikacija za evropsko prvenstvo.